Kakve su i kolike su aktivnosti turističke organizacije u Zvorniku i šta rade ovih dana, koga su posjetili, otkriće nam koleginica Njegoslava Durić. Dobro jutro. Dobro jutro koleginice, dobro jutro i našim gledaocima. Zvornik je jedan od gradova koji je učestvovao na sajmu turizma u Beogradu gdje je predstavljen njegov turistički potencijal. Predstavnici turističke organizacije Zvornik bili su na ovom sajmu turizma s Ivanom Đokić-Milanović, direktoricom turističke organizacije. Pričat ćemo o značaju posjeti. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Kao što ste već i najavili, mi smo u periodu od 23. do 26. februara učestvovali na 44. međunarodnom sajmu turizma u Beogradu. Zajedno smo se predstavili na zajedničkom promotivnom štandu Turističke organizacije Republike Srpske i to nam je važno jer predstavljamo dio jedinstvene turističke ponude Republike Srpske. Sajam je izuzetno posjećen. Ono što smo primijetili jeste da je prva dva dana bio nešto posjećeniji. Mi smo bili sva četiri dana i zaista nosimo sjajne utiske. Podijeljen je velika količina promotivnog materijala. Inače, kao što svi znaju, jeste tu i najveći sajam u jugoistočnoj Evropi i uopšte u Srbiji. Tako da je učešće veoma značajno. Veliki broj posjetilaca, neke procjene su da je oko 40.000 posjetilaca posjetilo. Tako da i ne čudi što smo mi podijelili velike količine promotivnog materijala. Ono što je nama bilo značajno i ono po čemu smo se razlikovali možda od našeg predstavljanja u prethodnim godinama jeste naša jedna sugrađanka Radmila Lazarević koja se bavi izradom suvenira i suvenira grada, ali i suvenira Republike Srpske i to je nešto što je jako privuklo pažnju posjetilaca, ali moram priznati i medija. Jako su ljudi prilazili, vrlo su interesantni, onako šaroliki i to je nešto što je također privuklo veliku pažnju. Naravno, na štandu su bili prva dva dana i predstavnici ministarstva, zatim ministarstva na nivou BiH, predstavnici privredne komore, to je svakako ono što je također nama značajno. Veliki broj kolega je bio prisutan. Mi smo naravno razmenjivali ideje i iskustva. To je uvijek prilika za i dobro druženje, ali i kreativne ideje i neke poslovne projekte koji u nekom narednom periodu mogu da se ostvare. Tako da je negdje utisci koji nosimo sa sajma su nam veoma pozitivni. Također, uvijek tu ističem, tržište Srbije nam je važno, jer u nekom i u prethodnom periodu, a i u narednom očekujemo veliki broj turista upravo iz Srbije. Tako da, eto, to je neki moj prvi utisak. Šta je od turističkog potencijala Zvornika nešto posebno, da li je izdvojeno i predstavljeno? Da, znači mi smo na našem promotivnom štandu podijelili materijal, ali tu je i promotivni materijal koji je tematskog karaktera, u smislu da smo promovisali i smeštene ugostiteljske objekte, jer znamo da je Zvornik tranzitnog karaktera, tako da svi oni koji putuju, mi toplo preporučujemo, naravno na neke druge destinacije, toplo preporučujemo da zastanu i naprave pauzu upravo u Zvorniku. I imamo jednu takvu brošuru gdje smo, da kažem, svim onim zainteresovanim govorili gdje mogu da nađu pravi ugostiteljski sadržaj za sebe. Također, akcenat smo stavili na naše kulturno-istorijsko nasljeđe. Ono što nam je bitno i što se desilo u prethodnom periodu jeste most koji je sada, da kažem, slobodan za sve građane i Bosne i Hercegovine i Srbije, te se tu stvorila neka mogućnost da se pravi zajednička ponuda sa Malim Zvornikom. Naravno, mi smo se na sajmu vidjeli sa kolegama iz Malog Zvornika i razmijenili također par ideja koje ćemo realizovati u narednom periodu. Projekat Stopama kralja Aleksandra se već realizuje, tako da prostora za nove ideje i projekte je jako puno. Svakako, Zvorničko ljeto koje uvijek najavimo, imamo fiksni termin od 2. do 8. augusta i to je nešto što sigurna sam da bilo ko posjeti Zvornik u tom periodu pronaći će sadržaje po svom ukusu. Sve kulturno-istorijske znamenitosti smo promovisali, mi imamo i specijalne brošure za to, tako da, kažem, velike količine promotivnog materijala su podijeljene, tako da očekujemo u nekom narednom periodu i pozitivne efekte u smislu broja posjeta u Zvorniku.